Što se tiče projekta za unapređenje grada Subotica, koji se realizuje praktično potpisivanje ugovora od 2012. godine, sad trenutno se rade aktivnosti na sve tri sekcije. Ja ću da ponovim samo na sekciji 1. Sekcija 1 koja podrazumijeva izgradnju kolektora 2, kolektora 7 i centralnog magistralnog vodovoda. Da podsjetim, za taj prvi projekat koji obuhvata izgradnju tri linijska kapitalna objekta, ugovor je potpisan još 24.9. prošle godine. Mi smo nakon potpisivanja ugovora zajedno sa izvođačem radova, to je graditelj iz Novog Sada, mi smo radili na pripremi dokumentacije i obezbeđenju uslova za uvođenje praktično izvođača radova u posao. Ono što je najvažnije da se spomene jeste da su garancije za dobro izvršenje posla i garancije za avansno plaćanje dostavljene od strane izvođača radova ka konsultantu, i obzirom da je čitava procedura realizacije projekta podrazumijeva i zakon Evropske banke za rekonstrukciju i razvoj i domaću regulativu, važno je spomenuti da je dan po početku radova izdat od strane inženjera. Taj datum za koji teče izvođaču radova je 1. februar 2015. godine, znači radovi su počeli 1. februara. Mi se nadamo da ćemo čitavu ovu proceduru oko uvođenja posao zajedno sa izvođačem privesti negdje od 15. 20. do kraja februara mjeseca. Prema sadašnjoj situaciji, s obzirom da su to veliki profili, očekujemo da materijal za izgradnju ovih cjevovoda bude u Subotici već u periodu u drugoj polovini, u stvari, februara mjeseca, što znači da bi najpre radovi na izgradnju centralnog magistralnog vodovoda i kolektora 7 mogli početi u periodu između 20. februara i praktično 1. marta. Centralni magistralni vodovod bi trebao da se gradi od Dudove šume, znači prvo u Grabovačkoj ulici iz tog pravca, zatim dalje u ulici Sepa Ferenca, Lejana Šalatita i tako dalje. A što se tiče kolektora 7, on je potpuno nezavisan, znači on bi počeo da se radi otprilike u istom terminu u ulici 51. divizija prema ulici Nevesinska. Što se tiče kolektora 2, naravno tu planiramo izgradnju najprije prve faze. Ta izgradnja bi trebalo da počne negdje oko 1. marta, početkom marta mjeseca. Također, cijevi su iz Francuske, znači, poručene, avans je uplaćen, mi očekujemo da one budu tu na terenu i da sve što se tiče obaveštenja ka građanima, zatim regulacije saobraćaja, obaveštenja inspekcije o zaštiti bezbednosti na radu, praktično i sva ona uobičajena procedura za prijavu gradilišta, obaveštenje vlasnicima instalacije itd. treba da se završi sad u ovom periodu. Mi radimo intenzivno na tome i očekujemo da, znači, druga polovina februara, početak marta, izgradnja ova tri linijska objekta treba da započne. Još jednom ću da ponovim da je planirani rok za završetak radova 23 mjeseca ukupan. To znači da bi negdje 31. decembra 2016. trebali ti radovi da se završe i okončaju i da prema, znači, obavezama koje imamo prema banci u skladu sa tim uslovima gradnje i u skladu sa našim zakonima, da se obezbede upotrebne dozvole, da se završe tehnički prijemi, tu kada govorimo o našoj regulativi, a druga stvar da se izdaju performance certifikati za dobro izvršenje posla. Na taj način bi okončali tu prvu sekciju. Što se tiče druge sekcije, ona je također u nekoj fazi realizacije. Mi smo u prethodnom periodu završili pripremu tenderske dokumentacije, otvorili praktično ponude. Samo da ponovim, tamo je za razliku od prvog tendera bilo mnogo manje ponuđača, javilo se samo tri. Ja ću da kažem da su bila dva domaća i jedan inostrani ponuđač. Sada u ovom momentu komisija za ocjenjivanje je pripremila, završila već draft izveštaj koji se nalazi kod konsultanta, on ga pregleda, mi očekujemo danas, sutra da bude ponovo kod nas i da ga uputimo Evropskoj banci za rekonstrukciju i razvoj za takozvani no objection, bez prigovora. Mi očekujemo da će se to završiti sve u roku od 7 do 10 dana, što znači da bi potpisivanje ugovora, mogu da kažem da je najjeftiniji
i pa potpuno ispravna osoba, ponuda bila isto tako, graditelj Novi Sad je bio i u ovoj drugoj javnoj nabavci najbolji ponuđač. Naš predlog je da on dobije nagradu za izvođenje radova i ako to sve bude prošlo bez problema, mi očekujemo potpisivanje ugovora u februaru mjesecu, a onda nakon februara mjeseca opet ide period kada se dostavljaju garancije, znači dve vrste garancije moraju da se dostave za avansno plaćanje, za dobro izvršenje posla. Nakon toga opet ova uvertira za uvođenje izvođača radova u posao. Mi očekujemo da bi radovi mogli da počnu negdje možda aprila ili maja mjeseca, to je ovako neka procjena, s tim da vreme predviđeno za završetak ovih radova je 12 mjeseci. Znači, tu imamo dve odvojene građevinske dozvole, znači radi se o izgradnji magistralnog vodovoda u Lošinjskoj ulici i druga stvar je izgradnja magistralnog vodovoda povez istočnog i zapadnog magistralnog kraka. Prva i treća faza se rade sada u ovoj realizaciji, s obzirom da je prilikom rekonstrukcije kolovoza ispred bolnice završena druga faza, znači cijevi su već položene. Što se tiče treće sekcije, to je izgradnja centralnog kompleksa vodozahvat 2. Mi smo započeli pre mjesec dana da radimo pripremu tendera. Za razliku od linijskih objekata, ovdje će biti primijenjena jedan drugi način i tip tih uslova izgradnje, primijenit će se žuta knjiga, što znači da je ponuđač obavezan da izradi projekat i da izgradi. U principu to je velika razlika kod pripreme samog tendera. Ono što mogu sada kažem da smo mi u dosadašnja dva tendera napravili izvjesne uštede kod ugovaranja radova. One se kreću u redu veličine oko 2 miliona, nešto malo manje od 2 miliona i 200 hiljada eura na ukupan iznos kredita koji je 11 miliona eura i donacije koja je 1 miliona 300 hiljada eura planiranih za izgradnju ovih vodova. Mi smo imali razgovore s konsultantom u prethodnom periodu. Ići će neki predlog, znači za promjenu obima posla koji je predviđen u sekciji 3, a podrazumijeva izgradnju centralnog kompleksa vodozahvat 2, ja ne bih sad u ovom momentu ništa precizirao i govorio, ali to proširenje obima se odnosi na rekonstrukciju cevovoda, koja jeste jedan od najvećih problema u našem preduzeću. Prvenstveno mislim na vodozahvat 2 i na vodozahvat 1, znači sabirni cevovodi sa peskovima jesu jedan od velikih problema, radi se o azbest cementnim cevima koje su stare 40 godina A klase i sedimentacija, odnosno odvajanje peska u njima i samim tim i dolazak peska na fabriku vode postojeću vodozahvat 1 jeste jedan od velikih problema. Mi smo razgovarali s konsultantom, za sad smo napravili jednu draft verziju malu šta bi sačinjavalo taj projekat. U svakom slučaju u narednom periodu očekujemo da to prezentujemo i banci i naravno banka mora da se složi s tim. Ako to sve bude tako prihvaćeno, mi se nadamo da sama priprema tenderske dokumentacije je mnogo kraća. Ona iznosi mjesec do dva dana. Ali nakon toga procedura oko najprije pregleda projekata koji dostavlja ponuđač i kompletno cijele dokumentacije traje po našoj procjeni, znači već koliko smo ovdje stavili u tenderu od 10 do 12 mjeseci. Znači, mi potpisivanje ugovora jesmo planirali da se to uradi ove godine, krajem ove godine, ali sad pitanje je veliko da li ćemo to uspjeti da uradimo, jer praktično nas je u ovoj investiciji desila promjena zakona, to moram da naglasim. Mi smo sad negdje u toj fazi da smo kompletnu dokumentaciju pribavljali od pokrajine. Sada prema novom zakonu, s obzirom da je kapacitet postrojenja 160 litara, odnosno prva faza tretmana će biti 80 litara, mi praktično sada dokumentaciju, odnosno svu kompletnu dokumentaciju po novom zakonu izdaje, odnosno odgovoreni grad Subotica. U ovom momentu mi imamo sad vrlo brzo jedan vrlo značajan sastanak sa pokrajinom da riješimo te dileme, jer smatramo i obavijestili smo ih da u žutoj knjizi nemoguće je dobiti glavni projekat identičan sa idejnim na koji je već izvršena revizija. To je poteškoća i nedostatak našeg zakona. S druge strane, obavili smo razgovor sa gradskom upravom i nadamo se da grad Subotica neće tu praviti problem. Brže ćemo završiti tu proceduru i ako krenemo iz početka, jer
prosto za postrojenja koja su kapaciteta manja od 200 litara nije potrebno uraditi ni idejni, ni ponovo ići na reviziju, tako da pretpostavljam da će krajnja odluka biti završetak dokumentacije u gradu Subotica. Ako ovo zaista bude sve ovako prihvaćeno od strane banke, s obzirom na dosadašnji scenarij koji se desio, mi u vodovodu smo zadovoljni, zadovoljni smo iz više razloga. Bar pre početka radova, dobili smo jednog vrlo dobrog i odgovornog izvođača radova iz Novog Sada. Onaj materijal koji smo mi priželjkivali i koji smo standardi stavili je zaista nabavljen. To su, što se tiče cenog materijala izbora, najkompletniji materijali. Tu smo bili pesimisti, jer nismo očekivali prosto da će se obično mnogi proizvođači cevi ispunjavaju te standarde. U ovom slučaju zaista smo uspeli da nateramo izvođača da kupi ono što mi želimo. Sa druge strane, ostaje da izvođač u ovom periodu sad gradnje i dokaže da je on zaista na ovom tržištu jako dobar i pouzdan, i mi, što se tiče toga, vjerujemo njega i smatramo da naši građani jedino trebaju da imaju strpljenja. Mi ćemo se truditi da dobiju validna obavještenja o svim radovima i da, pogotovo kada je regulacija saobraćaja u pitanju, kada je javni prevoz u pitanju, tu očekujemo najveće teškoće, ali Subotica Trans je izišao sa nekoliko predloga. Mi sljedeće sedmice završavamo konkretno sve ove razgovore zajedno sa saobraćajnom policijom i službom koja daje amin na sve to. Nadamo se da u narednom periodu da ćemo uspješno realizovati i da će najmanje posljedica što se tiče normalnog funkcionisanja biti u gradu prilikom izgradnje naše objekata. Još samo podsjećanje radi, šta grad dobija ovom investicijom i o kojoj sumi je reč, kolika je ukupna vrednost investicije? Pa, vidite, mi kad smo ugovor potpisali, jasno je bilo da je krajnji cilj da se, što se tiče vodosnabdevanja, podigne kvalitet usluge vodosnabdevanja, ne samo u samom gradu, nego prvenstveno se radi o kvalitetu usluge za neke buduće prirodne zone. Iz tog razloga je tehnički, ajde kažem, predlog stručnog tima vodovoda prihvaćen i već se neka realizacija tih investicija desila. To je izgradnja zapadnog magistralnog vodovoda, povez Subotica Palić. Ovo je sad samo jedan nastavak. S druge strane, IBRD kada daje kredit, on krajnji cilj je da oni dijelovi grada koji nemaju mogućnost da se priključe, da im se stvori ta mogućnost. A to je izgradnja i vodovodne i kanalizacione mreže sekundarne mreže. Mi smo sada kreditom i ovom donacijom, mi rješavamo kapitalne projekte, ali s obzirom, ja ću samo da spomenem, da je čitav ugovor na 25 miliona eura. To obavezuje grad, odnosno JKP, vodovod i kanalizacija, da u narednom periodu iz kredita i iz donacije preko IBRD banke izgradi kolektore, a da u periodu, u roku od 5 godina, grad je u obavezi, zajedno sa našim preduzećem, da stvori finansijske uslove, da se pripremi dokumentacija i da se realizuje izgradnja sekundarne mreže na površini kolektora 2 koji će se sad graditi, na površini kolektora 7. Jedan od značajnih projekata je da se poveže Palić i Subotica, odnosno dva sa trenutno nezavisna kanalizaciona sistema, i da se razvije sistem, planirani sistem za atmosferske i za upotrebljene vode na Paliću samom. To je nekoliko značajnih projekata koji se nalaze na prioritetnom investicionom programu koji smo mi napravili tokom pravljenja feasibility studije na bazi koje je potpisan ugovor. Znači, ta lista postoji. Sada je odluka grada, odnosno vodovoda, da sa te liste one najznačajnije projekte aplicira, odnosno da se bori da eventualno iz pokrajinskih sredstava, iz malog fonda, eventualno povuče neka sredstva. Što se tiče projektovanja, javno preduzeće Vodovod je preuzelo obavezu da i već je započela aktivnosti na projektovanju. Znači, govorimo o projektovanju sekundarne kanalizacione mreže na slivu kolektora 2 i slivu kolektora 7. Mi smo tamo gdje postoje uslovi, gdje su ulice regulisane, znači gdje može da se dobije lokacijska dozvola,
mi smo već podnijeli određene radnje, to se nalazi u našem planu, međutim o tome može detaljnije više da ispriča moja kolegica koji vodi taj deo investicija. Ali mi smo već stavili ove godine, što se tiče poveza kanalizacione mreže Palić-Subotica sa crpnom stanicom, taj projekat je još odavno pokrenut što se tiče pripremne dokumentacije, a u narednom periodu treba da se vidi zaista i da se nađu sredstva da bi se sve to realizovalo. Evo, to je jedan deo koji mora prvo da se, znači, ugovori i kompletna dokumentacija već započne sa uređivanjem, kako bi stigli u roku 5-7 godina da to sve izgradimo, a banka je ta koja svakako to sve prati da vidi koji su benefiti na kraju čitavog ovog projekta.